jedna od prvih lokalnih samouprava, to uvijek sa ponosom kažemo pred medijima, koja je izradila lokalni plan akcije za decu, sad već daleke 2005. godine, od 2006. godine imamo liniju u budžetu, a vrlo brzo smo počeli da raspisujemo i javne pozive, gde pozivamo udruženje građana da svojim konkursnim idejama dobiju od nas finansijsku podršku za realizaciju tih konkursnih ideja. I evo, mi smo u periodu od 2007. do 2022. godine podržali 304 projekta i za to izdvojili 32.700.000 dinara. Pored toga, da vas podsjetim da su i drugi konkursi u toku, neki su završeni, neki su u toku, kao što su konkursi za udruženje građana od javnog interesa, za konkurs od javnog interesa 7.850.000 dinara, zatim konkurs za finansiranje projekata udruženja građana u oblasti zaštite zdravlja, u oblasti omladinske politike i konkursi vezane za projekte u kulturi. Sve ćemo naravno to finansirati, a pre toga naravno komisija koja ocenjuje validnost i kvalitet projekata da svoje mišljenje. U svakom slučaju, hvala vama koji pratite naše konkurse, a pozivam i druge nevladine organizacije i druge institucije koje žele da se uključe u ove konkurse, bilo sada ako već nisu završeni, bilo sledeće godine takođe da nam se pridruže. Kao što sam već rekao, cilj nam je da je što je veći krug institucije i ljudi bude uključen u rešavanje ovih problema. Hvala vama da se nadamice da uspešno realizovati ove aktivnosti koje ste zamislili i koje ste predočili nama kroz vašu dokumentaciju.